Akcija humanitarnog davanja krvi u organizaciji Karić fondacije, Alfa univerziteta i Instituta za transfuziju krvi Srbije uspešno je održana u prostorijama univerziteta. Sada već tradicionalnoj akciji davanja krvi odazvao se veliki broj studenata i profesora Alfa univerziteta, sportista kao i građana. Ovim se, kao što je navela i predsjednica Karić fondacije Danica Karić, pokazuje lična i društvena odgovornost, ali i humanost. Apelujem da svi koji mogu daju krv. U prirodi svakog od nas je altruistička želja da pomognemo drugima, a i medicinski je dokazano da onima koji mogu da daju krv, to ni na koji način neće ugroziti zdravlje, poručila je predsjednica Karić fondacije. Iz instituta su poručili da je veoma važno da se što više mladih podstakne da budu davaoci krvi. Danas smo došli ovde da obavimo akciju dobrovoljnog davanja krvi, koji je vrlo bitno i koje je vrlo poželjno, zato što prvo taj psihološki moment kada ljudi daju krv dosta znači i njima i oni prosto imaju taj osjećaj da čine dobro delo i da će time jednostavno nekome da pomognu. Prema rečima doktorke, poslednjih godina sve veći broj omladinaca shvata značaj dobrovoljnog davanja krvi, pa se i broj davalaca iz godine u godinu povećava. Osjećam se odlično, ljudi kažem da na postavu nisa strašno i da ništa ne boli i da svi koji su mogućnosti, koji su zdravi, bi trebalo da daju krvi. Akciji su se priključili i zaposleni sa univerziteta, koji su također apelovali na sve koji mogu da pokažu humanost i pomognu onima kojima je to potrebno. Mislim da bi svi koji mogu da bi trebalo se zvati plemenito je, humano je. Ovo je samo jedna u nizu humanitarnih akcija koju sprovodi Karić fondacija, a ova na univerzitetu proglašena je vrlo uspešno. Jedinice krvi prikupljene na Alfi sigurni smo spasiti.